Grad Novi Pazar započeo je strategiju razvoja urbanog područja grada, čija se realizacija obezbjeđuje kroz program Evropske unije za lokalni razvoj EU Pro Plus. Jedan od očekivanih rezultata programa je osnaživanje kapaciteta na lokalnom i regionalnom nivou. Program ima za cilj testiranje instrumenta teritorijalne razvoja koji su propisani kao deo kohezione politike Evropske unije u cilju priključivanja Srbije Evropskoj uniji i mi imamo, da kažem, zadatak da u saradnji sa partnerskim gradovima s kojim testiramo ove strategije urbanog razvoja i strategije za integralne teritorijalne investicije, kreiramo predlog nacionalnog modela koji je postao obaveza za korišćenje sredstava evropskih fondova. Mi smo u okviru ovog procesa izabrali 12 teritorija, od toga je 7 teritorija koje testiramo instrument strategije urbanog razvoja, između ostalog kojih je i grad Novi Pazar, gde testiramo dakle jedan od instrumenta, a drugi instrument se odnosi na šira urbana područja, gde imamo konkretno 5 urbanih područja koji uključuje više opština, veći grad i više opština zajedno, gde testiramo instrument koji podrazumeva integralne teritorijalne investicije. Ovaj program trenutno je najveći u Republici Srbiji, vrijedan 40 miliona eura, finansiran od strane Evropske unije, a sprovodi se u partnerstvu sa Ministarstvom za evropske integracije.